Poštovani gledaoci, dobrodošli u Hroniku opštine Varvarin. U narednim minutima gledat ćete donacija manastira Svetog Luke opštini Varvarin. Ministar Tomislav Momirović održao sastanak sa predstavnicima lokalnih samouprava kroz koje prolazi trasa Moravskog koridora. Raspisani javni pozivi za dodjelu posticajnih sredstava u poljoprivrednoj proizvodnji za 2021. godinu. Prezentacija projekta konkurentne poljoprivrede Republike Srbije u četvrtak 22. aprila u Velikoj sali opštinske biblioteke. Nastavljena školska godina i u varvarinskim školama. 11. Medjedov ćeif od 21. do 25. aprila u Varvarinu. U opštini Varvarin u protekla 24 časa zabeležena su 5 nova slučaja inficiranja koronavirusom, tako da su od početka pandemije do danas od bolesti COVID-19 u Temničkom kraju obolele ukupno 1294 osobe. Podaci su Zavoda za javno zdravlje Kruševac. Zahvaljujući donaciji vernika i prijatelja manastira Svetog Luke, obezbeđena je donacija opštini Varvarin u vidu tanjira i pribora, a za najmlađe stanovnike ove pomoravske opštine. Ovo je jedan mali poklon za našu dečicu. Radi se o tanjirima dubokim i šoljama od rostfraja. 200 tanjira, 200 i šolja. Za dečicu cele na teritoriji naše opštine, a taj poklon je pripreman već možda i više od godinu dana, ali tek sad realizovan. Nadamo se ovih dana da dobiju i plitke tanjire za doručak. I eto, meni je drago što je prosto svečani moment da bude prisutna i naša predsjednica, gospođa Violeta Lutovac, jer mi sa opštinom svih ovih 18 godina zaista imamo dobre odnose i pomažemo se, i ovo treba da bude na radost naše dece i na radost naše cele opštine, da jednostavno imamo čime da se ponosimo, a čime ćemo se ponositi ako ne našom decom. Njima da bude prijatan obrok, a nama da bude radost još veća s ovim skromnim poklonom manastira Svetog Apostola Evanđelista Luke, koji je jedini na teritoriji naše opštine. Pre svega upućujemo zahvalnost manastiru Svetog Luke na ovom gestu, koji je znak ljubavi, brige i blagodarnosti narodu. I ovo je samo nastavak dugogodišnje saradnje sa manastirom u Bošnjanu, istakla je predsjednica opštine Varvarin, doktorka Violeta Lutovac-Đurđević. Povod je jedan lep gest manastira Svetog Luke i predstavnika manastira Svetog Luke, a to je donacija manastira. U pitanju su rosvajni tanjirići i posuđe koje će biti predato od strane opštine Varvarin, kome je donacija upućena, a našoj predškolskoj ustanovi Naša radost. Verujem da će im koristiti i u zdravlju i veselju da koriste ovu jako važnu donaciju i za našu opštinu Varvarin i za našu dečicu koja će služiti na korist. U ime opštine Varvarin i u svoje lično ime se zahvaljujem na ovoj donaciji i ističem da će opština Varvarin u narednom periodu također pomagati koliko je u mogućnosti manastir Sveti Luka u Bošnjanu, kao što smo do sada činili. Ova donacija je primjer svima da, koliko mogu, brinu o svojim bližnjima u ime Gospodnje. Poruka je iz manastira Svetog Luke. Nakon sastanka sa predsjednicima gradova i opština na trasi Moravskog koridora, ministar građevine, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović rekao je da se na ovako masivnom projektu očekuju i problemi, ali da će svi biti efikasno rešeni. Određeni broj puteva će ova investicija ruinirati, mi ćemo ih sve obnoviti, određeni broj parcela će ostati, da tako kažem, zaglavljeni između autoputa i reke Zapadne Morave, njih ćemo eksproprisati. Sve probleme koji budu nastajali,
mi ćemo rešiti ili makar približiti rešenja da ljudi budu zadovoljni. Naravno, postoji i određeni pritisak od predstavnika lokalnih samouprava da se što više firmi i ljudi angažuje. Mi ćemo to preneti Behtelu. Cilj nam je da što više domaće operative bude uključen, da logistika bude komplet iz Srbije, ako je to moguće. Naravno, to je prema ugovoru obaveza i pravo naših partnera iz Behtela i Enke da o tome odlučuju, ali mi se nadamo u skladu sa nekom dobrom praksom da će oni angažovati domaće kompanije. Mi ćemo o tome pričati sa njima, prenećemo im zahteve predsednika opštine, gradonačelnika i mi očekujemo da ćemo do kraja 2023. Čak i ako bude neko kašnjenja, mislim da to neće biti strašno jer smo kasnili u startu sa početkom, praktično radovi su počeli u novembru 2020. godine. Mislim da ćemo ostvariti značajan uspeh i da će ovaj autoput biti najmoderniji i najbolji autoput u Republici Srbiji. Sastanku je prisustvovao i direktor Koridora Srbije Aleksandar Antić, koji je rekao da je trenutno fokus na sektoru 1, odnosno trasi od Pojata do Kruševca. U ovom trenutku radimo na 24 tačke na toj deonici. U ovom trenutku su radovi u toku na izgradnji mostova, u toku su radovi na trasi, u toku su radovi na regulaciji reke, u toku su radovi na izmeštanju određenih instalacija koje su u funkciji izgradnje autoputa. Radi se upravo ovde na 4. kilometru blizu Ćićevca jedno veliko postrojenje za proizvodnju svih tih elemenata koji će nam biti ključni za izgradnju i mostova i nadvožnjaka svih onih konstrukcija. Radimo naravno na jednom broju pozajmišta i na jednom broju deponija. Dakle, fokus je na sektor 1. U okviru tog fokusa prioritet su sekcije 1 i 2 i onaj naš ključni cilj da što pre spojimo autoput od Pojata do ulaza u Kruševac, odnosno do Makrešana, da dovedemo autoput do Kruševca. Ministar Momirović je izrazio uverenje da će autoput otvoriti mogućnost za značajan rast plata u svim gradovima i opštinama na trasi Moravskog koridora. Mislim da ćemo uspeti nešto o čemu niko nije sanjao. Ako se setite pre 5-6 godina, ko je mogao da pomisli da ćemo mi raditi ovaj autoput sa renomiranom američkom kompanijom Behtelom i njihovim partnerima iz Turske Enkom, i da će ovaj deo o Pomoravlje, gde verovatno postoji najveći broj malih i srednjih i najuspešnijih malih i srednjih preduzeća, da će eksplodirati, da će značajno porasti prihodi, da će ovo biti put koji će vratiti ljude u Pomoravlje, da ovo neće biti put koji će pospešiti iseljavanje. Očekujem zaista samo uspeh od ovog projekta, autoput koji će spojiti koridor 10 i koridor 11, ovo će biti stub Republike Srbije, kičma Republike Srbije i očekujem da ćemo postići veliki uspeh. Zahvalan sam naravno svim predsednicima opština i gradonačelnicima ovakve investicije, a ovo su investicije od blizu 1 milijarde evra. Trenutno je na izgradnji Moravskog koridora angažovano oko 750 radnika i preko 370 jedinica mehanizacije. Prema rečima direktora Koridora Srbije, radovi na deonici od Kraljeva do Čačka počeće početkom maja. Iz budžeta opštine Varvarin za 2021. godinu, kroz program podrške za sprovođenje poljoprivredne i politike ruralnog razvoja, izdvojen je 21 milion dinara za pomoć poljoprivrednim proizvođačima i u okviru tih sredstava predviđeno je 6 programa koji će važiti do utroška sredstava, a najkasnije do 31. oktobra 2021. godine. Ono što je novina od ove godine, to je program podrške mladima u ruralnim područjima, ako imaju najmanje 18, a najviše 40 godina, sa ciljem podsticaja mladih da ostanu na selu, naglašava zamenik predsjednice opštine Varvarin, Dejan Milanović. Kao i svake godine, opština Varvarin je ove godine donela program mera podrške poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za 2021. godinu. Novina je da smo povećali budžet u ovoj godini za još milion dinara i ovaj godini iznosi 21 milion. Ove godine imamo 6 programa, jedan program više nego ranije.
to je program, to jest mera pomoć mladim poljoprivrednicima na teritoriji opštine Varvari. Za ovu meru smo izdvojili 1.000.000 dinara i nadamo se da će ovom merom pospješiti razvoj tih mladih ljudi, njihov razvoj, njihovih gazdinstava u našoj opštini. Ostale mere su kao i ranijih godina ostale iste. Znači, nabavka sadnog materijala, gde smo opredelili 4.000.000, nabavka opreme i mehanizacije, tu i dalje isto najviše 11.000.000, jer i dalje ta mera najpopularnija i naši poljoprivrednici su iskazali želju da ta mera ostane i najveća. I sledeća mera je nabavka priplodnih grla. Za tu meru smo izdvojili 1.000.000 dinara i dalje ostaje subvencionisanje osiguranja, to jest premije. Tu smo izdvojili 3.400.000. Odvojili smo i sredstva za promotivne aktivnosti, neka predavanja ili neko putovanje, u zavisnosti od situacije sa COVID-19. Mi ćemo onda održati neka predavanja, nećemo ići na sajmove, ali održat ćemo predavanja za poljoprivrednike u okviru tih sredstava. Prošle godine su sva sredstva iz programa mera bila utrošena. I imali smo možda i više, ne možda, imali smo sigurno i više zahteva koji nismo mogli da realizujemo, jer nismo imali dovoljno sredstava na tim programama mera. Neki građani su ostali bez sredstava, što znači da se sad spreme i s dokumentacijom konkurišu na vreme. Sredstva su i dalje ograničena, znači 21.000.000 za sve programe. Konkurs je otvoren 20. aprila i trajaće do utroška sredstava, a najkasnije do 29. oktobra 2021. godine. Mi i dalje, znači, dajemo, što se tiče opreme i mehanizacije, 50% od ukupne investicije bez PDV-a, maksimalni iznos je 50.000 dinara. Nabavka sadnog materijala je 60%, maksimalni iznos 60.000 dinara. Za životinje nabavku priplodnih grla je 100.000 dinara, isto 50% od investicije bez PDV-a. Što se tiče promotivnih aktivnosti i edukacije, akcenat ćemo staviti na edukaciju naših poljoprivrednika, najviše sa temom udruživanja. I mislim da naši poljoprivrednici treba da shvate da bi bili konkurentni na tržištu, moraju, znači, da ukrupne tu proizvodnju i da postignu neki veći nivo, veći kvalitet u proizvodnji. A to će da im doprinese samo udruživanje. Znači, u bilo kakav vid udruživanja, u vidu udruženja i u vidu zadruga. Država, naša država, Republika, resorno ministarstvo za poljoprivredu, ima i ona dosta konkursa. Svakim danom izlaze neki novi javni pozivi. Naši poljoprivrednici treba da prate, ali ako i ne znaju, uvek je tu stručna služba u opštini da im da savjet, da im kaže kad koji konkurs izlazi i da im pomogne u apliciranju na tim konkursima. Nastava u srednjoj školi Varvarin, kao i u svim osnovnim školama u Temničkom kraju, počela je u ponedeljak 19. aprila. Epidemiološka situacija je trenutno stabilna, a nastava se odvija po kombinovanom sistemu, ističe direktorka srednje škole Varvarin Vesna Čabrić. Naši učenici srednje škole u Varvarinu pošli su u školu 19. aprila 2021. godine, odnosno na taj način je samo nastavljeno drugo polugodište koje je inače u toku. Nastava se izvodi po modelu koji je bio i 1. septembra ove školske godine,
što znači da učenici srednje škole dolaze u školu po grupama, kombinovano. Jedne nedelje u školu dolazi jedna grupa, a naredne nedelje sledeća druga grupa. Inače, naša škola ima 17 odeljenja, od toga 15 odeljenja radi po ovom kombinovanom modelu, pošto imaju preko 15 učenika u odeljenju, dakle ta odeljenja se dele na grupe i dolaze u školu kombinovano, a dva odeljenja koja imaju manje od 15 učenika dolaze u školu svakog dana. Časovi traju 30 minuta, nastava se izvodi u dve smene, pre podne idu prvi i drugi razred, popodne treći i četvrti razred. Prepodnevna smena počinje u 7:45, a završava se u 12 časova, a popodnevna smena počinje u 13 časova i završava se u 17:25. Znači, po svim propisima i epidemiološkim merama postoji znači tih sat vremena između smena kada se škola čisti, dezinfikuje, učenici i nastavnici rade po svim propisanim merama, nošenje maski u školi je obavezno, tako da se svega toga pridržavamo i na taj način prilično bezbedno izvodimo nastavu. Odeljenje za poljoprivredu opštinske uprave opštine Varvarin i Poljoprivredna savjetodavna i stručna služba Kruševac organizuju u četvrtak 22. aprila 2021. godine u velikoj sali opštinske biblioteke Varvarin sa početkom u 19 časova predavanje na temu projekat konkurentne poljoprivrede Republike Srbije, uslovi i ciljevi. Opštinska uprava, referenti za poljoprivredu su uvek na usluzi našim građanima i što se tiče naših programa mera opštinskim subvencijama, tako smo tu da pomognemo našim poljoprivrednicima i da konkurišu kod nadležnog resornog ministarstva poljoprivrede, koje ima i dosta konkursa. Još se preklapa i Ministarstvo za razvoj sela, gde ima isto konkurs. U vidu formiranja novih zadruga i konkurisanja već postojećih starih zadruga. Što se tiče novina, to je projekat konkurentne poljoprivrede Republike Srbije. Uprava za agrarna plaćanja je objavila pravilnik. Očekujemo i javni poziv za konkurisanje za taj projekat. U vezi sa tim, u velikoj sali naše biblioteke održat će se predavanje na tu temu. Držat će je predstavnici Poljoprivredne stručne službe Kruševac. I naši poljoprivrednici će tu moći da se upoznaju sa tim projektom i postaviti sva pitanja koje ih interesuju u vezi sa ovim projektom. Kroz ovaj projekat koji traje od ove godine do 2024. godine, naši poljoprivrednici mogu konkurisati za bespovratna sredstva, za nabavku traktora, motokultivatora, priključnih mašina, plastenika, opreme za plastenike i za svu opremu i mehanizaciju u voćarstvu i povrtarstvu. To je projekat koji pruža velike mogućnosti našim poljoprivrednicima, ne samo njima, nego i mikro i malim i srednjim preduzećima koje se bave poljoprivrednom proizvodnjom. Ovim projektom država daje subvenciju od 50% bespovratno, 40% se finansira iz kreditne podrške od naših banaka koji su sklopili ugovor i samo 10% je sopstveno učešće.
11. po redu memorijalna kolonija karikaturista Međedov Ćejf, posvećena Radoslavu Nenadiću Bracu, startuje u sredu 21. aprila i trajaće do nedelje 25. aprila. Organizator kolonije je opštinska biblioteka Varvarin, a na njoj učestvuju najeminentnija imena i sam vrh srpske karikature, koji će se 4 dana družiti sa varvarincima i stvarati uz žubor Morave. Legendarni karikaturista Radoslav Nenadić Braco rođen je 1958. godine u Glamoču. Karikature su mu objavljivane u domaćim i stranim listovima, a autor je i animiranog filma R. Priređivao je samostalne izložbe u Glamoču, Tuzli, Zenici, Sarajevu, Beogradu, ali i Atini, Sofiji i Kruis Houtemu. Preminuo je u Beogradu 2013. godine, a već više od 5 godina se memorijalne kolonije karikaturista organizuju u njegovu čast u Varvarinu. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju Hronika opštine Varvarin. Hvala na pažnji.